Rešavajući infrastrukturne probleme, opština Paraćin nastavlja da ulaže i u izgradnju kanalizacione mreže, konkretno na obodnim delovima grada, gradići kolektor gde ujedno stvara uslove za širenje mreže prema takozvanim gornjim selima i njihovo povezivanje na glavni vod. Kako je obećano, započeta izgradnja dela kolektora koji će u budućnosti služiti za izgradnju kanalizacije u većem broju gornjih sela, takozvanih gornjih sela u našoj opštini, dakle kolektora prema Glavici, Dajdovcu, Bošinu i Popucu, a kasnije će taj isti kolektor služiti za druga seoska područja u istočnom delu naše opštine. Dakle, ova izgradnja sada jeste završetak jedne kraće deonice kanalizacije kroz samu teritoriju grada, a u budućnosti ćemo graditi naravno kolektor prema svim navedenim selima, što će omogućiti izgradnju kanalizacije i u ovim seoskim mesnim zajednicama. Od ovih sela sada se samo u Glavici gradi kanalizacija i ovaj kolektor će također biti deo i ovog sistema koji je trenutno u izgradnji u Glavici. Rekao je, obilazeći gradilište kod fabrike Pionir u delu grada pored autoputa, predsjednik opštine Saša Paunović.